Do 19. novembra očekuje se malo toplije i vetrovito vreme, povremeno sa kišom i najvišim dnevnim temperaturama intervalu od 8 do 10 stepeni. Od 20. novembra do 9. decembra biće uglavnom suvo i malo hladnije vreme. Kiša se prognozira oko 21., 23., 27. i 30. novembra, a susnežice ili sneg oko 24. i 25. novembra, kao i oko 1., 2., 5. i 8. decembra uz moguće kratkotrajno formiranje snežnog pokrivača. Do sredine decembra ima izgleda da će se uspostaviti malo toplije vreme sa češćim padavinama. U narednih 5 meseci ne samo da se nećemo smrzavati kao što je to bilo prošle godine, već se živa na termometru očigledno neće često spuštati ispod nule, barem tako prognoziraju meteorolozi. Sudeći prema sezonskoj prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, decembar će biti hladan, a januar nešto topliji, sa doduše više padavina nego što je to uobičajeno. U februaru nas očekuje srednja maksimalna temperatura do 6 stepeni, dok će u martu vreme biti malo toplije nego inače. Od aprila prema dugoročnoj prognozi srednje maksimalne temperature bit će i do 19 stepeni. Očekuje se da će temperatura u decembru biti malo više nego što je to uobičajeno. Mesečna suma padavina tokom decembra meseca bit će u granicama višegodišnjeg proseka sa vrednostima u proseku nižim za oko 2 mm u odnosu na prosek. Srednja januarska količina padavina bit će u granicama višegodišnjeg proseka. Temperatura će biti za oko 1,5 stepeni viša u odnosu na prosek. Očekuje se da će u januaru srednja maksimalna temperatura biti oko 4,6 stepeni. Mesečna suma padavina tokom januara bit će u granicama višegodišnjeg proseka sa vrednostima u proseku nižim za oko 5 mm. Srednja februarska temperatura i količina padavina bit će u granicama višegodišnjeg proseka. Možemo očekivati da će srednja maksimalna temperatura iznositi oko 6,5 stepeni Celzijusa i to u Beogradu i široj okolini. Mesečna suma padavina tokom februara bit će u granicama višegodišnjeg proseka sa vrednostima u proseku nižim za oko 5 mm. I u martu možemo očekivati da će temperatura vazduha biti viša nego što je to uobičajeno za mart, 0,6 stepeni. Predviđa se vrednost martovske srednje minimalne temperature vazduha od 4 stepena, dok će srednja maksimalna biti oko 13 stepeni Celzijusa. Srednja minimalna temperatura vazduha u aprilu imaće vrednosti iznad višegodišnjeg proseka. Biće prosečan vlažan april i topao. Minimalna temperatura u aprilu biće oko 9 stepeni, dok će srednja maksimalna temperatura iznositi do 19 stepeni. Mesečna suma padavina tokom aprila biće u granicama višegodišnjeg proseka i iznosit će oko 59 mm.